agentica Tabiha je stupila u kontakt sa Elmetom Pičarošom i rekla mu sljedeće. Voljela bih te upoznati. Ovo su lažne fotografije osobe koja ne postoji. Sviđaš mi se. Sviđaš to se što vidiš. Morala je se malo prilagod da dopisuje se na način kako će on shvatit da se stvarno neko s njim dopisuje, a da nije fejk. Upoznaćemo se, ne brini. A ona je gore rekla, voljela bi te upoznati. Ovo je bilo, znači, jučer, prekućer, ne znam nija tačno kad. Upoznat ćemo se, ne Zaista mi se dopadaš, kad možeš biti slobodan, došla bih ja do Zenice. Znači, cura nije koristila uh, ni pravopis, ni ništa, da bi na njegov level komunikacije došla. E, gledaj sad. Sljedeći slajd. E, Smajli i srce, šta se radi u vašem lijepom domu? Hvala za prijateljstvo i kontakt. Kod mene danas radno. I kod nas je evo sni... A, ovo je u petak. Znači, petak, prošle herte. I kod nas je ovo snima, nema čemu. Hvala tebi na lijepim komentarima. Pa lijepa ste poredca, fata i jana, slatkice, a ti bome šarmer sa tim očima. Znači, standardna poruka cure koja bi poslala u ovakvoj situaciji poruku da hoće. Da bih jačio od Ne treba pred rudu trčat, vidi. Ona je standardna poruka djevojke, mora znači ući u ulogu, jednostavno moraš početi živjeti u ulogu da bi on ovako nasio. E. Lijepa ste poraca, Fata, Jana, Slatkica, ti bome šarmir sa tim očima, hvala puno. Ajmo na sljedeći slajd. Zaista mi se dopadaš, kad možeš biti slobodan, došla bi ja do zence. Danas sam slobodan, evo od sad. Ne snimate više, koliko ti treba do zence, znači moraš pokazati interes za tim što oni čime se bave, da bi on nastavio s tobom onaj pričat. Ajmo sljedeći slajd. Znači, ja bi mogla krenuti za jedan sat i gdje bi mogli da se vidimo, a nema puno naroda, poznata si faca. Pola sata ja un zenici. Biću tamo u četiri, samo reci gdje. Koji broj garderobe voliš i parfem koristiš? Znači ovdje mu malo otvaraš. Malo mu otvaraš. Nadu. Za nečim slatkim. Dođi u shopping centar Zenca, tu pijemo kafu kad budeš oko Zence javi se. Znači, tu je blag i odjeb, onako čisto da i on vidi na čemu je, hoće li ona uopšte tam vam, propušten audio poziv, jel ideš ili se šališ, možemo kafu popiti u poznace. Vozim, što bi se šalila, javiću se za pola sata od Zen na pola sata od Zence. Okej, okay, fala, ali željela bih i nešto više ako je moguće, lijepa sam žena. I opet jedna slika. Idemo na sljedeći slajd. Vidiš da sam u putu, znači, a i generisana slika, kako se gore prethodno spomenuta djevojka, vozi u autu. Znači, potpuno je u ovom momentu uvjeren. Ne znaju, ali ću im reći da sam bio na kafi, ja sam u Zenci već. Znači, momak je ubijeđen da će umočit. Pored dvije oženjene. Reći ćeš da si bio sa mnom upitnik. Znači, ona malo strahuje kao tu. Zašto? Nemaš pojma kakvo iznenađenje ti nosim. iPhone i uzela sam trenirke Nike Adidas S veličina. Da li će moći? Znači on je već ovdje ubije, nema više potrebe onaj ubeđivati ga, ubeđene da će dobiti i pičića i poklone. Ne trebaš ništa, nas bitno je da kaf popijemo da se upoznamo. Znači ubeđeni. Hajmo dalje. Ima li neki motel u blizini? Neka diskretna soba. Napaljena sam zeleno oko moje. Moke. Ovdje je maksuz stavljeno K umjesto J, jer je to na tastaturi jedno do drugog. I da bi on pomislio kako je ona ofulala, jer vozi i tipka. Znači sve je perfektament. Ma treba prvo da popričamo, možeš pričati da nazovem. Jer on još uvijek nije siguran da bi mogo dobiti. Još uvijek je tu 99%, ali... Te da ja ipak vidim hoću li tačno dobit ili je to... Tu... Ne mogu sad ima policije dosta, ne brini diskretna sam, niko nije će znat nicure. Nađemo se u tržnom za pola sata, a vi ti vidi skontaj, ima li? Ima li? Gdje soba? Pošalje mi sliku gdje si. I evo ovdje vidimo da je on bio u Zenci u tržnom centru Đananović. Ja sam u tržnom centru. Dobro. E, pošalje mi sliku gdje si sebe bolan. Sebe da uslika jer nije uslika. Neću se slikat, uslikat ćemo se zajedno. Što, al dobro, obično cure u dopisivanju ovako se ponašaju, što kao razvlačni. Na, moraš se baš ponašati kod cura u toj konverzaciji. Jer ne veš pisa ko ja, odmah bi me skontu. E, ima li kakav motelčić blizu, ići ćemo mojim kolima zbog tebe, vjeruj da sam napaljena. Znači, ona njemu daje do znanja da je to to. Dobit ćemo omak pičića. Imamo tela pun kurac, ali nisam ja zato, ne poznajem te, želim se upoznati. On jest zato. On hoće, tačno to. Samo da vidi da je to to 100% i da niko neće saznat. Mora se prvo to utvrditi. E! Next slide, thank you. E, možemo drugu priču, nadam se da ne moraš odmah kući. Ne moraš ništa davati, iskreno samo upoznati da porazgovaram. Momak je zainteresovan da pije kafu. Momak voli kafu, abnormalno. Samo razgovor želiš i na tome će ostati upitnik. Ne zna se. Evo vidiš. Znači prvo da mi na kafi utvrdimo da je to to i da neće niko saznat. I da imamo mi gdje. I da ću oplesti od tebe. Pa ćemo onda mi preći u sobu. Nemoj ti na Messengeru pa da me tam fataju. <laughs> e. Next slide. Da porazgovaramo. Samo razgovaram. A ne zna se. Dok vidim šta ti želiš i kako. Zato hoću prvo razgovor. Vi momak je. Razgovorli i voli kaf puno. Šta ti želim, eh, zato pre, za koliko dolaziš? Želim biti s tobom, vama, pod bilo kojim uslovima, 7-8 minuta, ovdje sam se zajebo stavio veliko v, ko ono žalb, ali haj. Tipka, momak, next slide. Na samo, dolazim za 7-8, valjda minu ovdje ima ovo za pojačavanje. Okej, okay, čekam, koja ti je boje jakna? Znači, on je već sjeo za stu. E. e, maslina su zelena Gdje su cure? Nisu, valjda tu Kad uđeš na glavni ulaz javi One su doma Znači one su na sigurnom dok se mi opletamo. Hvala, ćao E, one su doma Nećeš im ništa reć e, Znaj da te želim i da imam puno Slikaj se da vidim u čemu si Ulazim na parking Bijeli džemper na meni Čim dođeš uz pokretnu traku gore prvi sto lijevo sam ja Eto, bijeli džemper na njemu je što su mu Jana i Fatima kupile onaj džemper. Što smo sad gledali klip što skače u bijelom džemperu, e baš u tom džemperu je on tio otić pojebat treću. Da znate, Jano i Fatima? Ne bi vi ništa znale, ali sreća imam ja pa ćete znat. Ajme dalje. Aha, ček, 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 ček. E, ulazi. Okej, okay, naruči kafu. Njima nećeš ništa reći. Like. Želim te na samo. Želim te na samo. Like opet i dokoliko možeš ostati večeras ja javim kući dok nisam ušla. Amo sljedeći slajd. Samo uđi, o svemu pričamo. Ostavljeno srce, dođeš i o svemu razgovaramo. Moram javt, ulazim. Vamo dalje. E, Okej, okay. na kojem si ulazu, nemate, propušten poziv, dva upitnika. Znači, monak ovdje već u depresiju pada. Mogao je umočit. Moglo je se čufa čufa čut u sobici nekoj. Moglo je se raznorazne tjelesne hemikalije ispo, izbacivati jedni po drugim. Ali do toga, nažalost, došlo nije. Znači, on ovdje već jadikuje Jesse Chiro. Jesse. I next slide. Eto me, lijepo oko moje neradničku seljačku glupu. Pametna se ti, ja takvih imam na baterije svaki dan, doviđenja. Znači ovdje je skonto da nema od pičarenja ništa i tu su krenule uvrede. Ima posle vam još što je ona njemu rekla svašta, nećemo to pošto je previše onako gadno.